Poštovani gledalci, dobroveče, ovo su novosti K3 televizije, ja sam Branko Dakić. Vijesti dana. Sutra se navršava 22 godine od prvog zločina u BiH nad Srbima u Sijekovcu. Hoće li pravda ikada biti zadovoljena? Republika Srpska neće objaviti registar bivših boraca, izjavio ministar Đokić. SDS u predstavnički dom uputio izmjene i dopune zakona o PDV-u. Priča o izbornim nepravilnostima u Štrpcima kod Prnjavora dobija svoj epilog. Vrijeme sutra, oblačno, mjestimično, moguća kiša. U Sijekovcu kod Broda sutra će u organizaciji odbora Vlade Republike Srpske za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova, služenjem svete liturgije te parastosom, biti obilježeno 22 godine od stravičnog zločina nad Srbima koji su počinile Hrvatske oružane snage uz pomoć bošnjačko-hrvatskih paravojnih jedinica iz BiH. U Sijekovcu 26. marta 1992. godine dogodio se prvi ratni zločin na prostoru BiH kada je ubijeno 9 Srba, gdje je najmlađa žrtva bio 17-godišnji Dragan Milošević, dok je najstarija bio 72-godišnji Jovo Zečević. Tokom te operacije ubijeno je još 37 srpskih civila. To je težak ratni zločin i to je prvi ratni zločin koji se desio na području tadašnje Republike, Srpske Republike Bosne i Hercegovine, koji je počinjen nad pripadnicima srpskog naroda od strane regularnih snaga tadašnje Republike Hrvatske. To je jedan u nizu zločina nad Srbima zbog kojeg još uvijek niko nije odgovarao uprkos nastojanjima srpske strane da odgovorni budu privedeni pravdi, podsjetio je ministar Đokić. Uvijek se ističe i zahtjev za pravdom, pa pravda je da oni koji su ovaj zločin planirali, organizovali i svojom rukom izvršili, moraju za njega da odgovaraju. Nažalost, ruka pravde nije stigla ni jednog zločinca koji je ovaj zločin u Sijekovcu 1991. godine počinio. Odbor Vlade Republike Srpske pozvao je građane da što u masovnijem broju dođu u Sijekovac kako bi se podsjetilo na težak ratni zločin i na licu mjesta zatražili da odgovorni budu osuđeni. Prema predviđenom programu sutra u 9:30 u crkvi Svete velikomučenice Ognjene Marije svetu arhijerejsku liturgiju služit će njegovo preosveštenstvo episkop Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom. U 11:00 bit će služen parastos za poginule srpske civile. Agonija udruženja veterana srpske i nezadovoljnih demobilisanih boraca se nastavlja i dalje. Nakon što su dostavili zahtjeve vladi, između ostalog da se objavi spisak ko prima novac iz budžeta po osnovu pripadnosti boračkoj populaciji, danas se oglasio resorni ministar Petar Đokić sa nimalo ohrabrujućim porukama. Ne možemo to javno objaviti jer je to u suprotnosti sa Zakonom o zaštiti ličnih podataka. Imamo ograničenja koja se odnose na zakon o slobodi pristupa informacijama, posebno na zakon o zaštiti ličnih podataka, kaže ministar Đokić, dodajući da su obavljene konsultacije sa nadležnima za zaštitu ličnih podataka građana koji su upozorili da bi objava takvih informacija bila kršenje zakona o zaštiti ličnih podataka. I da bi onaj ko objavi takve podatke bio i lično, a u ime i na taj način institucije odgovorna. I da to nemamo pravo saopštiti bez saglasnosti svakog onog građanina koji je dio tog sistema. Resorno ministarstvo je svim opštinskim odjeljenjima za boračko-invalidsku zaštitu i opštinskim boračkim organizacijama ranije dostavilo sve podatke o licima koja su kategorisana i nalaze se u evidencijama kojima raspolaže resorno ministarstvo. Demobilisani borci pak poručuju da se u ovim spiskovima nalazi veliki broj dezertera i donatora. I takvi ljudi danas imaju ista prava kao i pravi borci. Prije svega moramo da se razdvojimo i na taj način, ne samo da se razdvojimo po tome ko je donator, ko je dezerter, nego moramo i pogledati to ko je bio stvarno u zoni borbenih dejstava. Danas imaju ljudi sve benefite koje bi trebalo da imaju pravi borci, a pravi borci nemaju hljeba jesti. Kritika danas stiže na račun predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, odnosno na njegovu izjavu da veterani i borci nemaju nikakva legitimna prava da traže bilo šta. U isto vrijeme mu postavljaju pitanje. Kakva legitimna prava ima on da traži u Republici Srpskoj koju nije stvarao? Dajte, molim vas, to je sve smiješno. Ovo je sve
I ono je jadno što je bilo 700 ljudi u nedelju. Zna se zašto. Zato što ih ne smije kamera više snimiti. Zato što rade kod tajkuna. Zato što su tajkuni pokupli sve. Neće me iznenati to da ovaj gospodin predsjednik Milorad Dodik sutra dođe sa knjižicom koja je opečećena od prvog do zadnjeg dana. U vladi Srpske su ipak spremni na razgovore. Moje mišljenje da delegaciju predstavnika koji su putlove zahtjevu treba primiti i razgovarati sa njima. I vrata vlade, posebno našeg ministarstva, su otvorena za sve demobilisane borce i građane koji su na bilo kakav način pogođeni ratom. Naravno da treba razgovarati, ali je pomalo smiješno da nakon 20 godina od kraja rata imamo šta razgovarati sa ljudima kojima je bila obaveza to da radi. Oni su plaćeni da rade svoj posao. Jedan od zahtjeva boraca i veterana bio je i postrojavanje svih jedinica Vojske Republike Srpske. To je nemoguće učiniti, poručuju vladi, jer kako je moguće pronaći više od 200.000 vojnika, registrovati gdje ko živi i postrojiti ih na neko mjesto. Bosne i Hercegovine nema bez unutrašnjih dogovora, a ona ide ka potpunoj blokadi, rekao je danas predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. On je u razgovoru za Anadoliju kazao da Bosnu i Hercegovinu ne blokira Milorad Dodik, već da ona ide ka blokadi zato što je izgubljena vjera u međunarodni faktor koji uopšte nije bio odgovoran. Posvađane su političke elite u okviru bošnjačkog naroda, obespravljene političke elite u okviru hrvatskog naroda, a srpska politička elita je nezadovoljna jer je izgubila mnogo ovlaštenja. Ako Bosna i Hercegovina hoće da preživi, ja mogu da pozovem ljude na taj dijalog. Moramo sjesti i reći da li je ono što su uradili visoki predstavnici do sada u redu ili nije, pa da se argumentovano čuje zašto Bošnjaci misle da jeste, a mi mislimo da nije u redu. I da se naprave rješenja. Ako nema našeg rješenja, sva strana rješenja nigdje nisu uspjela, rekao je Dodik. A klub poslanika SDS-a u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH predložio je izmjene i dopune zakona o PDV-u kojim bi se uvela nulta stopa PDV-a na određene proizvode. Cilj je zaštititi najugroženije stanovništvo u Bosni i Hercegovini, kažu u SDS-u, ali njihov prijedlog ne podržava parlamentarna većina. Parlamentarna većina ne podržava prijedlog SDS-a jer, kako kažu, radi se o predizbornom zakonu koji nema ekonomsku opravdanost i ugrožava finansijsku stabilnost budžeta BiH. SDS je predložio uvođenje nulte stope PDV-a za sve vrste hljeba, mlijeka, mliječnih proizvoda, za dječju hranu, za lijekove i zdravstvena pomagala, za stočnu hranu i sadni materijal, te za učila, informacione i komunikacione tehnologije za sve nivoe obrazovanja. Tipičan predizborni prijedlog zakona, tipično za zakone i neke druge akte koji se predlažu da ih parlamentarna skupština usvoji u predizborno vrijeme. Ovo je staro pitanje u Bosni i Hercegovini. Bosni i Hercegovini je potrebna diferencirana stopa, ali ona koja će koristiti građanima, a ne trgovcima. Ukoliko efekti budu zaustavljeni samo kod trgovaca, ne dođu do građana, onda je bolje ne uvoditi tu stopu. Dakle, potrebna je jedna detaljna analiza oko prihoda u Bosni i Hercegovini i efekata ovog zakona. Radi se o predizbornom zakonu koji, osim što ima takav karakter, je vrlo nestručno napisan i zapravo predstavlja udar na institucije Bosne i Hercegovine, a nikako brigu za one iza kojih se krije. Predizborni zakon koji nema nikakvog izgleda da bude podržan, prilično je pravno neusaglašen. Vidjet ćemo kako će dati mišljenje Upravni odbor za upravo za indirektno oporezivanje. U tom smislu sudbina ovog zakona od toga zavisi. Mi smatramo da je neophodno građanima Bosne i Hercegovine da imaju diferenciranu stopu PDV-a. Iako ne treba zaboraviti da Bosna i Hercegovina ima se najnižu stopu PDV-a u Evropi i da izmjena stope, dakle pogotovo uvođenje nulte, bi značilo drastičan smanjenje prihoda na jedinstveni račun upravo za indirektno oporezivanje, samim tim dovođenje u vrlo kritičnu situaciju od lokalnih zajednica do entiteta i države. Iz SDS-a poručuju da je ovo treći put da predlažu izmjene zakona o PDV-u, tako da se ne radi o predizbornom zakonu. Oni koji se ne slažu sa uvođenjem nulte stope PDV-a neka se pravdaju nezadovoljnim građanima koji stalno protestuju tražeći socijalnu i ekonomsku pravdu, poručuju iz SDS-a. Njima trebaju da objasne kako to neki mogu imati sve, a neki ne mogu imati za hljeb i mlijeko, kako to da pričaju o borbi za natalitet, a s druge strane je tako skupa i hrana za bebe i oprema za djecu, zašto su tako skupi lijekovi, znači, a odakle, njihova briga odakle je taj novac. Taj novac vrlo jednostavno možemo imati.
a to je da je dovoljno da oni više ne kradu na tenderima, a to rade i SNSD i SDP, evo recimo dovoljno je da onu za obilaznicu u Sarajevu plate ispred debljine asfalta. U međuvremenu Ustavno-pravna komisija predstavničkog doma parlamenta BiH utvrdila je da je prijedlog zakona o dopuni zakona o PDV-u, kojim se na prijedlog kluba poslanika SDS-a predviđa uvođenje nulte poreske stope na određene proizvode, usklađen sa Ustavom i pravnim sistemom BiH. Konstatovano je da o predloženom zakonu u skladu sa zakonskim propisima treba da se izjasni i Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje BiH. Upravni odbor uprave je na sve dosadašnje prijedloge za izmjenu zakona o PDV-u dao negativno mišljenje. Interesovanje za Republiku Srpsku danas su iskazali i Belgijanci. Zainteresovani su za otvaranje fabrike za preradu životinjskog otpada na području Srpske, ali i Federacije BiH. Sve bi to koštalo oko 10 miliona maraka. Predstavnici kompanije Energozelena iz Indije, kćerke belgijske firme Elektra Vinc, koja se bavi preradom životinskog otpada, zainteresovani su za zbrinjavanje životinskog i otpada iz kafilerije u Srpskoj Federaciji BiH, te naglašavaju da se u preradi životinskog otpada vodi računa o svim ekološkim standardima. Imamo dobru saradnju sa institucijama svih zemalja u kojima imamo naše pogone. Na području Srpske želimo da dugoročno investiramo, a to je moguće ukoliko su za tako nešto zainteresovani predstavnici institucija, farmeri i prerađivači mesa. Ministar za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Srpske, Srebrenka Golić, koja je danas razgovarala sa predstavnicima kompanije, pozdravljajući ovo interesovanje, podsjetila je na skraćeni rok za dobijanje građevinskih dozvola, dodavši da funkcioniše jednošalterski sistem za registraciju preduzeća. Oni su nam saopštili da je jedan od uslova za izgradnju tog kapaciteta blizina gasa, znači gasnih postrojenja. Ove fabrike je radile na gas. Predložila sam i za gas da postoji, znači, mogućnost u samom zvorniku i opštinama, znači, koje već se griju, gdje im je faktički pogonsko gorivo gas. Jer to postrojenje, to bi bila fabrika koja bi nakon izgradnje zapošljavala 30 radnika. Investitori su zainteresovani za sve vrste partnerstva, od javnog, privatnog do koncesija. Ostalo im je još da obave razgovori sa ministrom poljoprivrede, jer, kako kažu, u njegovoj nadležnosti je zbrinjavanje ove vrste otpada. Nekoliko desetina nezadovoljnih bivših radnika rasklopne opreme iz istočnog Sarajeva ponovo se okupilo pred kapijom fabrike, tražeći da im se isplate za ostale plate i doprinosi. Raop je prije skoro pola godine prodat ruskim investitorima, ali do danas nisu izmirene obaveze prema radnicima, ali niti je pokrenuta proizvodnja. Iako su ranije najavljivali da će blokirati kapiju, to se nije dogodilo. A od vlade Republike Srpske bivši radnici Raopa i dalje traže pomoć kako bi naplatili dugovanje. Upozoravaju da je strpljenje 60 radnika pri kraju. Najavljuju borbu i drugim sredstvima koji su u skladu sa zakonom. Radnici i dalje očekuju da se Poreska uprava Srpske odrekne više od milion maraka koje je naplatila od Raopa i da sredstva posredstvom vlade Srpske budu uplaćena njima. Ako ne bi to uradili u roku 10 dana, mi ćemo se okupiti raskopnom opremu, nećemo dati nikome da uđe u fabriku jer tražimo naše pare koje smo zaradili, a fabrika se prodala, a nisu se obaveze izvršili prema radnicima. Mi ćemo otići njima na vrata i zakucati na vrata da im kažemo naše probleme ako neće ovako da nas čuju. Ako oni neće da nas čuju, ako neće nek izađu u javnost, nek dođu ovdje i predsjednica vlade i predsjednik republike ne kaže ovom narodu, gospodo, nećete dobiti para, nema dinara, priča ko raskopne završena. Vlada Republike Srpske ispuniće obećanje i za radnike bivše Energoinvestove rasklopne opreme u istočnom Sarajevu, koji još nisu naplatili svoja potraživanja od ove firme, obezbijediti oko 400.000 maraka namijenjenih za tu svrhu, izjavio je načelnik opštine istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić. On je naglasio da prethodno treba utvrditi kriterijume za isplatu pomenutih potraživanja. Ćosić pojašnjava da što se tiče stečaja Raopa, najvjerovatnije je da će jedno od opštinskih preduzeća, kojem Raop duguje znatan iznos sredstava, pokrenuti stečajni postupak, čime bi bivši radnici dobili mogućnost prijave na biro za zapošljavanje, povezivanja radnog staža i ovjere zdravstvenih knjižica. Radnici bivšeg Raopa poručuju da neće odustati od zahtjeva za obeštećenje u skladu sa zakonom. Ekonomsko-socijalni savjet Republike Srpske razmatraće na sutrašnjoj sjednici akcioni plan za zapošljavanje u Srpskoj za 2014. godinu. Socijalni partneri razmatraće i izvještaj o realizaciji plana zapošljavanja za prošlu godinu, kao i prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o srednjem obrazovanju i vaspitanju,
saopšteno je iz Ekonomsko-socijalnog savjeta. U saopštenju se navodi da su ove dokumente na razmatranje dostavili Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite te Ministarstvo prosvjete i kulture. A potpredsjednik Srpske demokratske stranke Siniša Gatarić rekao je danas da ne postoji nikakva mogućnost da SDS i SNSD u Srpcu ili bilo kojem drugom gradu u Republici Srpskoj sklope koaliciju. Dodajući da su odluke SDS-a po ovom pitanju jasne, Gatarić dodaje da time želi da demantuje špekulacije u medijima po ovom pitanju. Koalicije koje su napravljene za vrijeme lokalnih izbora kaže da su napravljene na osnovu odluke organa stranke, koje će trajati dok god bude u interesu građana neke opštine i o njima će odlučivati isključivo opštinski odbori. Odluke organa stranke su veoma jasne da do takvih koalicija ne može da dođe, kao što i ne može da bude ugroženo pitanje načelnika koga smo mi podržali u proteklim lokalnim izborima i koji je izabran za načelnika, bez obzira da li je on član Srpske demokratske stranke ili neke stranke koju je podržala Srpska demokratska stranka. Koalicije koje su napravljene za lokalne izbore, napravljene su sa tadašnjom odlukom glavnog odbora, gdje je bilo jednostavno dato na slobodu svim opštinskim odborima da ocijene s kime mogu napraviti koaliciju koja bi bila u interesu građana te lokalne zajednice. Međutim, onog momenta kada je došlo do raskidanja zajedničkog djelovanja na nivou Bosne i Hercegovine, gdje jasno SNSD dao do znanja i Srpskoj demokratskoj stranci, a i građanima Republike Srpske, da im je preče njihovo pozicioniranje, nego zaštita interesa građana Republike Srpske, čime je značajno oslabljena pozicija Republike Srpske na nivou Bosne i Hercegovine, na jednom od zasjedanja glavni odbor Srpske demokratske stranke je donio da, znači, ne postoji više mogućnost pravljenja koalicije sa SNSD-om u bilo kome smislu. Da li to znači da će biti raskinute sad ove postojeće koalicije? Što se tiče postojećih koalicija, znači, one će egzistirati do onog momenta dokle Srpska demokratska stranka ocijeni da su one u interesu, da kažemo, građana te lokalne zajednice i o tome autonomno odlučuju opštinski odbor. Ali novih koalicija neće. Pratite novosti televizije K3, a u nastavku ponovo o domaćim temama. Nije bilo izborne krađe rezultata u Štrpcima 2012. godine, a izbori su bili fair i korektni. Ovo su danas ustvrdili načelnik opštine i predsjednik opštinskog odbora SDS-a Prnjavor Siniša Gatarić i član Prnjavorskog SNSD-a Boris Zec na konferenciji za novinare. Gatarić je medijima na uvid dao izjavu jednog od posmatrača, kojom pobija sopstvenu izjavu datu 7. marta CIK-u da je bilo izbornih neregularnosti. Gatarić kaže da se radi o članu Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj, koji je na lokalnim izborima na biračkom mjestu u Gornjim Štrpcima bio u svojstvu posmatrača. Gatarić je pokazao izjavu od 24. marta u kojoj stoji da posmatrač Šešeljovih radikala na izbornom mjestu 013B009 u Gornjim Štrpcima Mirislav Stančić pod punom materijalnom i krivičnom odgovornošću, kako piše, tvrdi da izjava od 7. marta koju je dao predstavnicima CIK-a nije tačna i da demantuje tvrdnje o izbornim neregularnostima. Gospodin Stančić Mirislav pod punom materijalnom i moralnom odgovornošću dao je izjavu u kojoj jasno kaže da sve to što je izjavio Centralnoj izbornoj komisiji nije tačno i da je to izjavio pod pritiskom gospodina Drage Kalavića, tačnije u svrhu njegovih obećanja da će isti biti zaposlen. Naravno, čovjeka je grizla savjest i nije želio da ostane neko ko će ukaljati svoj obraz i pred svojim selom, a i pred opštinom čitavom Prnjavor. Nakon što je CIK proveo svoju istragu, uslijedili su kazne. Danas i znamo zašto je gospodin Stančić takvu izjavu dao predstavnicima Centralne izborne komisije, koji su jedva dočekali da donesu određene odluke kako bi diskvalifikovali ljude koji su bili u biračkom odboru tada u Štrpcima i donijelo je određene, da kažemo, sankcije prema njima, kako u novčanom smislu, što je trivialno, a tako i u smislu da ti ljudi u budućem periodu 4 godine budu diskvalifikovani iz izbornog procesa.
Da izbornih nepravilnosti u Štrpcima nije bilo, danas je ustvrdio i član SNSD-a koji u vrijeme lokalnih izbora u Štrpcima bio u svojstvu posmatrača. Kaže da o tome javno govori zbog svih članova biračkog odbora i posmatrača koji su časno radili svoj posao. I osjećao sam u jednu ruku i odgovornost i obavezu prema tim ljudima da izađem u javnost, da kažem tačno šta se tu desilo, u stvari ništa se nije desilo. U jednu ruku sve je bilo po pravilima. Siniša Gatarić dodaje da je Kalović tvrdnjom o neregularnim izborima bacio veliku ljagu na cijelu opštinu Prnjavor i mjesnu zajednicu Štrpce, a sve u cilju da omalovaži pobjedu SDS-a i njega kao načelnika. Tvrdi da je Prnjavor odavno na lošem glasu koji šire takozvani narodni poslanici koji su mandate dobili preko kompenzacionih lista, a ne direktnim glasovima svog naroda. I naravno da se to uzima kao motiv zbog koga se oni svete tim građanima, jer su doživjeli poraze na svim izborima. I kao kandidati za odbornike, poslanike, a evo zadnji put i na izborima lokalnim, pa su tobože našli čovjeka koga su u nekom smislu obmanuli da bi dao lažnu izjavu, a to je odmah dočekala Centralna izborna komisija, bez obzira što nema dokaze, i krenula sa kažnjavanjem ljudi, jer znamo da u Centralnoj izbornoj komisiji gospodin Kalabić ima jednoga čovjeka koji je upravo dobio zadatak da te ljude u narednom periodu diskvalifikuje iz izbornog procesa. Gatarić tvrdi da njegova pobjeda u Štrpcima je bila briljantna i da se radi o deplasiranoj priči od strane Kalabića, koji bi čak i da je dobio izbore na biračkom mjestu u Štrpcima opet izgubio izbore, jer je pobjeda SDS-a bila uvjerljiva. A nakon presa SDS-a uslijedila je i vanredna konferencija za novinare SNSD-a. U ovoj stranci tvrde da je Centralna izborna komisija utvrdila da se u Štrpcima dogodila izborna krađa, potkrepljujući to odlukom CIK-a o kažnjavanju 5 članova biračkog odbora od 20. marta ove godine. Predsjednik Prnjavorskog SNSD-a Drago Kalabić kaže da ga nikakve promjene izjave posmatrača ne zanimaju, jer je CIK donio odluku na osnovu videomaterijala i dodaje da će član SNSD-a Boris Zec biti isključen iz ove partije. I SNSD je danas mahao papirima, ovaj put Centralne izborne komisije, koja je kaznila 4 člana biračkog odbora, Gojka Ignjatića, Draganu Brković, Darka Bokura, Mladena Božića i predsjednika Gorana Prodanovića. Osim novčanih, izrečena im je i mjera zabrane angažovanja na 4 godine u izbornom procesu, jer su, kako piše, dozvolili posmatraču političkog subjekta učešće u radu biračkog odbora i utvrđivanje rezultata građana. Srpska demokratska stranka ima mnogo poštenih i sposobnih ljudi, ali izgleda da su načelnika Gatarića zapali oni najgluplji da ga savjetuju, jer ne znam koga je ovako glupo savjetovao. Umjesto da se građanima opštine Prnjavor, javnosti Republike Srpske, izvine za ovo što se desilo od strane njegovih ljudi na biračkom mjestu, da se izvine za krađu i da ponese dio političke odgovornosti za ono što je uradio, on je pokušao na jedan vrlo glup način da prebaci odgovornost na SNSD koji nema veze sa ovim. Kalabić kaže da je kompletan birački odbor bio SDS-ov, dodajući da je čovjek iz koalicije Siniše Gatarića napravio video snimak na osnovu kojeg je CIK utvrdio izbornu krađu. Tragično je da je svih 8 odbornika iz tog sela prošlo. Tragično je da su neki odbornici dobili glasove i tu noć ostali bez mandata. Pouzdano je utvrđeno da su Goran Marić i Goran Slijepčević ostali bez mandata zato što se te noći prepravljalo. Nažalost, morat će se utvrditi ko je noću otvarao prostorije opštinske izborne komisije i ko je prepravljao rezultate i ko je kome prijetio. Kalabić dodaje da je u cijeloj priči učestvovao i visoki funkcioner SNSD-a, čije ime nije želio da otkrije. Probleme u svojim redovima, kaže, riješit će ne prebacujući lopticu drugima. Boris Zec iz SNSD-a će biti isključen iz stranke zato što je sad nedvosmisleno utvrđeno, on je tvrdio suprotno, da je učestvovao, saučestvovao, da se ogriješio o stranku i zato ga je Gatarić nagradio prijemom na radno mjesto u opštini. Jedini SNSD-ovac koji je primljen u opštinu, a svi drugi su izbačeni iz opštine u tih 17 koliko je bilo otkaza u Prnjavru, a do sad to nije objašnjeno. Evo danas to se objašnjava, te noći on je zaradio svoje radno mjesto. Za izjavu jednog od posmatrača koju je danas medijima pokazao Gatarić, Kalabić kaže: zašto su bitne bilo čije izjave, kako vi komentarišete snimak na kome se vide članovi biračkog odbora kako kradu glasove, što je Centralna izborna komisija utvrdila. Naknadna promjena izjava, znamo o čemu govorite, tog čovjeka je jurilo juče 5 ljudi iz SDS-a pod prijetnjom, on je prijavio policiji prijetnje i rekao da je po žestokim pritiskom da promijeni izjava. Ali glupost Srpske demokratske stranke je u tome, nema nikakve veze izjava tog čovjeka. Ona apsolutno ne mijenja ništa zato što se na snimku vide ljudi i CIK je ne na osnovu izjava bilo čijih, izjave se mogu povući, nego je CIK na osnovu video snimka na kome ljudi iz SDS-a kradu glasove donio odluku, a izjava njih ničija ne zanima.
Predsednik Prnjavorskog SNSD-a dodaje da koalicija koja je podržala Gatarića više ne postoji, optužujući SDS da je sakrio odluke CIK-a i dodajući da je tragično i sramotno za SDS da su njihovi članovi biračkog odbora uhvaćeni u krađi, te pozvao Gatarića da preuzme odgovornost za ovaj slučaj. Povodom Dana opštine Prnjavor, danas je u prostorijama Crvenog krsta organizovana akcija dobrovoljnog darivanja krvi za punoljetne učenike gimnazije i srednjoškolskog centra Ivo Andrić Prnjavor. Krv je danas dalo ukupno 83 mladih ljudi. Ovo je prva ovogodišnja akcija darivanja tečnosti koja život znači. Dobrovoljni davaoci krvi naglašavaju važnost ovog humanog gesta, jer su svjesni da na ovaj način nekome mogu da spasu život. Koliko puta ste do sada dali krv? Mislim da mi je ovo 7. ili 8. put. Zašto se odlučujete? Pa zato što u svakom slučaju to što sam ja danas dao neki svojih pola sata vremena, neko može da pomogne, da spasi život ili za bilo što drugo. Koji ti ovo put daješ krv? Drugi put. Zašto se ti odlučuješ? Pa ovo mojih nekih, što ja znam, 10 minuta, mogu nekom da spasim život, to moja doza, to nije ništa. Ali neko može da puno da znači. I u budući ćeš davati krv? Naravno. Kako si ti puta do sada dala krv? Ovo mi drugi put. Zbog čega si se odlučila na ovaj humani gest? Pa ne znam, nija. Da nekome pomogneš? Pa da. Hoćeš i u budući dolaziti? Hoću. Danas je prva akcija dobrovoljnog darivanja krvi u povodom Dana opštine, a sa omladinom, odnosno maturantima srednje škole i gimnazije. Njih 122 učenika prijavilo se danas za ovu akciju, što je veliki uspjeh za omasovljenje dobrovoljnih davaoca krvi. Jedan veći dio od njih će ostati redovni davaoci krvi. Već ovo je druga godina za redom kad smo krenuli tradicionalno da obilježavamo Dan opštine darivanje dragocjenih tečnosti omladine Prnjavora. Današnjoj akciji darivanja krvi odazvao se i načelnik opštine Prnjavor Siniša Gatarić. Prije svega želim da izrazim zadovoljstvo što su mladi ljudi prepoznali značaj jedne ovako humanitarne aktivnosti kao što je davanje, dobrovoljno davanje krvi, a pogotovo je dodatno to jedna veća dimenzija da je to za Dan opštine Prnjavor. I svakako prije svega njima želim da čestitam i da se zahvalim što imaju svijest prije svega da pomognu drugim ljudima, jer često jedna kap krvi zna nečiji život da spasi. Sljedeća akcija dobrovoljnog darivanja krvi bit će organizovana 29. aprila, a potom slijede još dvije u ovoj godini, u avgustu i decembru. Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske od naredne školske godine ponudit će izmjenu upisne politike srednjih škola u skladu sa potrebama tržišta. Istaknuto je danas u Doboju na sastanku predstavnika ministarstva i aktiva direktora srednjih škola regije Doboj. Između ostalog, na sastanku je rečeno da se upisna politika u srednje škole svake godine kreira u saradnji sa lokalnim odjeljenjima za privredu i društvene djelatnosti. U Doboju je u narednoj školskoj godini u svim srednjim školama planiran upis 32 odjeljenja za 27 zanimanja u 9 struka. Na zahtjev Dobojskog tekstilnog preduzeća tehnička škola u Doboju od naredne školske godine dobit će novo zanimanje – krojač. Za ovo zanimanje trogodišnjeg stepena bit će formirano jedno odjeljenje od 24 učenika. S obzirom da je riječ o novom zanimanju za grad Doboj, planirane su posjete osnovnim školama kako bi se učenici upoznali sa ovim zanimanjem i benefitima koje nudi preduzeće, koje je uputilo zahtjev za uvođenjem ovog zanimanja. Već smo obavili preliminarne razgovore sa preduzećem u cilju stvaranja preduslova za realizaciju praktične nastave kao ključnog dijela školovanja učenika. I naravno tu smo izašli u susret. A što se tiče kadra, tu postoji izvjestan problem, ali ćemo također kroz saradnju sa preduzećem pokušati da angažujemo radnike iz privrede. Tekstilno preduzeće iz Doboja ima 80 zaposlenih i njih 30% su tekstilci, dok su ostali neke druge stručne spreme koji su se morali prekvalifikovati, što stvara dodatne troškove. Iz toga razloga ovo preduzeće je uputilo zahtjev za uvođenje zanimanja krojač. Premijer je u svojoj ponudi i svom zahtjevu naveo da je spreman da obezbijedi praksu sa svim mašinama i repromaterijalom i obezbijedi topli obrok učenicima i naravno kasnije da obezbijedi radna mjesta.
Ukoliko bude dobrih đaka, onih koji su zainteresovani da idu dalje na fakultet, spremni smo da ih stipendiramo. Kada je u pitanju regija Doboj, nije bilo novih zahtjeva za uvođenjem novih zanimanja, ali je ministarstvo ove godine uskladilo zanimanja sa potrebama tržišta rada, te se u okviru četverogodišnjeg stepena obrazovanja ukinulo zanimanje tehničar mašinstva, a osnovana su dva nova zanimanja. To je tehničar za kompjuterskog konstruisanje i tehničar za motor i motorna vozila u četverogodišnjem stepenu i u trogodišnjem stepenu smo razvili nastavni plan i program za zanimanje mehaničar grejne i rasladne tehnike. Osim ovih novina i u okviru ugostiteljstva došlo je do podjele na ugostiteljskog i kulinarskog tehničara. U 8 lokalnih zajednica Dobojske regije iz 9. razreda osnovnih škola ove godine izaći će 2128 učenika, što je za 55 učenika više u poređenju sa prošlom školskom godinom. Svi oni moći će konkurisati za upis u 15 srednjih i jednu muzičku školu na području Dobojske regije. U Prnjavorskom domu kulture održano je predavanje tokom koga su poljoprivrednici ove opštine upoznati sa registracijom u sistem PDV-a. Opštinsko odjeljenje za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u saradnji sa Poljoprivrednom savjetodavnom službom pri resornom ministarstvu organizovalo je stručno predavanje za poljoprivredne proizvođače. Tema predavanja bio je porez na dodatu vrijednost u poljoprivredi u okviru koje se obrađuju registracija, status i poslovanje poljoprivrednih proizvođača u sistemu PDV-a. Današnje predavanje organizujemo zajedno sa savjetodavnom službom Ministarstva poljoprivrede i Farma projekta na temu PDV, odnosno porez na dodatu vrijednost, sve što je vezano za oblast poljoprivrede. O položaju poljoprivrednika u PDV sistemu i koristima koje mogu da imaju ako uđu u ovaj sistem, govorio je predstavnik Uprave indirektnog oporezivanja Jozo Piljić. Ali uglavnom interes je da budu u sistemu PDV-a ovi krupniji poljoprivrednici koji izlaze na tržište, koji vrše ulaganja određena u izgradnju svojih objekata, farmi, štala, nabavka traktora, strojeva, jer na to sve imaju pravo odbitka ulaznog poreza od svoje obaveze. A oni koji su izgrađeni, a koji ne prelaze prag registracije od 50.000 ili 15.000 katastarskog prihoda od poljoprivrede i šumarstva, oni imaju pravo na paušalnu naknadu. Ono što iz svojih proizvoda isporučuju PDV obveznicima, imaju pravo od njih da naplati još 5% na neto iznos paušalne naknade. Iz Odjeljenja za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo opštine Prnjavor planiraju još edukativnih predavanja za poljoprivredne proizvođače, a naredno predavanje planirano je za poljoprivrednike koji se bave povrtlarstvom. U Doboju je održana redovna godišnja Skupština Unije za održiv povratak i integracije BiH. Tematski dio sjednice bio je posvećen ulozi BiH dijaspore u zadržavanju mladih na ovim prostorima. Godišnjoj Skupštini Unije prisustvovali su predstavnici lokalnih i entitetskih institucija kao i predstavnici međunarodnih organizacija. Namjera Unije u budućnosti je pokretanje kampanje koja bi podstakla ulaganja čime bi se mladi zadržali u Bosni i Hercegovini. Došli smo do podataka, dakle konkretno iz mjesnih zajednica, da nam mladi odlaze u zemlje Šengena. Dakle, mi imamo tačno podatke da je u oblasti Sjeverične Bosne, Bratuna, Srebrenica, Milići, Zvornik, 38.000 mladi otišlo, što u Francusku, u Luksemburg, u Švedsku, ali nažalost oni se i vraćaju i traže azil i ta naše ministarstvo sigurnosti ima problem s tim ljudima, kako ih evidentirati i kako im pomoći. Istraživanje je pokazalo da mladi masovno napuštaju BiH, a kao najčešći razlog navodi se nezaposlenost. Odlučio sam da pokrenem samostalni posao uz pomoć Biroa za zapošljavanje iz opštine Zvornik. Uspio sam dobiti registraciju firme, odnosno trgovinske radnje, tako da sam ušao u projekat da prodajem stolariju i ograde i sve što je vezano znači, za tu vrstu djelatnosti. Loše ekonomske prilike u Bosni i Hercegovini doprinijeli su da su u posljednjih nekoliko mjeseci sa područja sjeveroistočne Bosne iseli preko 38.000 lica, što je svakako alarmantan podatak. Ljubav ne poznaje granice, a upravo tim se vodi Slovenac Gregor Okiljević, koji je krenuo pješke iz slovenačkog mjesta Spodnja Indrija 15. marta na put dug oko 800 km da bi gledao meč Partizana sa Žalgirisom
i utakmicu Partizana sa Vojvodinom. U Prijedoru su ga dočekali najvatreniji navijači ovog kluba. Na ovom putu, u pravom smislu te riječi, kako je predvidio za 16 dana, prolazi kroz Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu do Beograda, a plan mu je da dnevno prelazi u proseku između 35 i 50 km. Tako je stigao i do našeg grada Prijedora. To da sam krenuo peške iz Idrije, tačno iz spodnje Idrije, za Beograd na utakmicu Partizan Žalgiris i Partizan Vojvodinu fudbalu. To planiram da pređem za jedno 20 dana, otprilike ima oko 800 km peške da pređem. Krenuo sam tačno 15. marta u 8 ujutru iz spodnje Idrije i odlučio sam odmah posle nove godine, kad je kolega Šibalić objavio da kreće za Moskvu biciklom, onda sam ja odlučio da idem peške za Beograd. Prolazio sam kroz Sloveniju, Cerknica, Kočevje, onda dole na preko Kolpe, Karlovac, Glina, Novi Grad, sad sam u Prijedoru. Jedan od velikih zaljubljenika u crno-bijele je Prijedorčani Šibar Bogdan, koji je dočekao sa još nekoliko navijača Gregora i uz Stojana Janjetovića organizovao jedno lijepo druženje u Prijedorskom balonu. Pa, pored sporedne stvari na svijetu, najveća ljubav je Partizan. Otišao sam pješke do Brezičana, sačekao sam ga u Brezičanima i odatle smo zajedno došli pješke, evo, u Prijedor. Gregor je nakon Prijedora nastavio dalje svoj zamišljeni put i nije mu teško, iako ima problema sa žuljevima, jer, kako kaže, dok god ima ljudi kao u Prijedoru, stići će na svoje odredište u Beograd i da odgleda utakmice Partizana sa Žalgirisom u košarci i Vojvodinu u fudbalu. On svojim postupkom želi da pruži podršku igračima, ali i da pokaže šta su ljubav i žrtva kada se ima pravi cilj pred sobom. U Modriči je održan turnir mladih Republike Srpske, otvoreno prvenstvo Modriča 2014. u stonom tenisu. Organizator turnira bio je stonoteniserski klub Modriča Spin. Na turniru mladih Republike Srpske, odnosno otvorenom prvenstvu Modriča 2014, učestvovalo je 115 takmičara iz 11 klubova. Takmičenje je održano u dve kategorije za devojčice, gde je u kategoriji subkadetkinje i mlade kadetkinje prvo mesto zauzela Marija Gnjatić iz stonoteniskog kluba Prijedor, savladavši u finalu Dajanu Ristanović iz stonoteniskog kluba Perućica Foča. U kategoriji kadetkinje juniorke prvo mesto pripalo je Jelici Jovičić iz stonoteniskog kluba Elan Šekovići, koja je u finalu savladala Draganu Vujičić iz stonoteniskog kluba Ukrina Derventa. Bavim se od 6. godine i nastavit ću da se bavim i bit će naravno posao za mene. Kod dečaka takmičenje je održano u 4 kategorije. U najmlađoj kategoriji subkadeti prvo mesto pripalo je Vladimiru Pandureviću iz stonoteniskog kluba Vrbas Banja Luka, koji je u finalu savladao svog klubskog kolegu Darija Pejića, ujedno i najmlađeg učesnika turnira. Imam 8 godina i bavim se godinu, i sportom se bavim godinu dana. U grupi sam imao sve pobjede i do finala sam imao pobjede i u finalu izgubio. U kategoriji mlađi kadeti prvo mesto pripalo je Aleksi Sibinoviću, koji u finalu savladao Milana Antonića, dok je u kategoriji kadeta prvo mesto osvojio Pavle Puzigaća iz stonoteniskog kluba Prijedor, koji u finalu savladao Mladena Bogdanića iz stonoteniskog kluba Kotor Varoš. U konkurenciji juniora najuspešniji je bio Nikola Mijić iz stonoteniskog kluba Radnik Bijeljina, koji u finalnom meču savladao Igora Đurića iz stonoteniskog kluba Modriča Spin. Nikad nisam osvajao prvo mjesto, ovo mi je prvo zlatno odličje. Ovo mjesto mi znači mnogo i trudi se dalje. Imao sam 4 pobjede, falila mi je ta zadnja pobjeda da osvojim prvo mjesto. Međutim, bilo je stvarno teško u finalu, protivnik je bio bolji. Organizator turnira bio je stonoteniski klub Modriča Spin. Cilj je da se ovaj sport, a mislim da imamo dobre namjere, i od strane ministarstva da ga stavimo u program malih olimpijskih igara. Mislim da ćemo sljedeće godine sigurno imati stolni tenis po školama gdje ćemo dakle popularizirati ovaj olimpijski sport. U toku turnira odigrano je 1450 setova u 290 mečeva. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo oblačno i promjenljivo vrijeme uz sunčane periode, ali i slabu kišu ponegdje. Dnevna temperatura vazduha kretala se do 13. podioka Celzijusove skale. Sutra nas očekuje oblačno vrijeme sa mjestimičnom kišom.
Ujutru i tokom prije podneva na jugu i zapadu oblačno sa slabom kišom, dok će u ostalim predjelima biti pretežno suvo vrijeme, na sjeveru sa nešto više sunčanih perioda. U poslijepodnevnim časovima kiša će se proširiti na veći dio Srpske. Vjetar slab do umjeren istočni i jugoistočni, a na jugu umjeren povremeno jak jugo. Jutarnje temperature vazduha od 0 na planinama do 6 na zapadu, dok će se maksimalne dnevne kretati u intervalu od 4 do 15 stepeni Celzijusovih. Za kraj novosti još jednom najvažnije vijesti. Sutra se navršava 22 godine od prvog zločina u BiH nad Srbima u Sijekovcu. Hoće li pravda ikada biti zadovoljena? Republika Srpska neće objaviti registar bivših boraca, izjavio ministar Đokić. SDS u predstavnički dom uputio izmjene i dopune zakona o PDV-u. Priča o izbornim nepravilnostima u Štrpcima kod Prnjavora dobija svoj epilog. Vrijeme sutra, oblačno, mjestimično moguća kiša. Novosti su završene, ponovo smo tu u 22 časa. Hvala za pažnju i doviđenja.